U svetu, a i kod nas, se 14. novembra obeležava Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti, sa ciljem da se skrene pažnja i interesovanje javnosti prvenstveno na mogućnost primarne prevencije šećerne bolesti, kao i na složenost njenih zdravstvenih i socijalnih posledica. Šećerna bolest je kompleksno oboljenje koje nastaje usled prestanka ili nedovoljnog lučenja insulina, hormona koji se stvara u pankreasu, usled čega biva narušen metabolizam belančevina, ugljenih hidrata i masti. Bez obzira što je bolest odavno poznata, može se nazvati oboljenjem savremenog doba, budući da je najčešće prouzrokovana savremenim načinom života, od kojih su najčešći nedovoljna fizička aktivnost, nepravilna ishrana, gojaznost i izloženost stresu. Suočena sa savremenom pandemijom šećerne bolesti, Internacionalna dijabetološka federacija, podržana od Svetske zdravstvene organizacije, ustanovila je još 1991. godine Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti, koji se obeležava svakog 14. novembra. Ovaj dan je izabran zbog toga što je to dan rođenja kanadskog naučnika Frederika Granta Bantinga, pronalazača insulina. Ovogodišnji moto Svetskog dana borbe protiv šećerne bolesti je porodica i dijabetes. Od šećerne bolesti boluje 415 miliona ljudi u svetu, a predviđa se da će se broj obolelih povećati na 600 miliona do 2040. godine. U Srbiji od dijabetesa boluje oko 710 hiljada ljudi. Na Svetski dan borbe protiv dijabetesa, Farmaceutska komora Srbije organizuje akciju koja počinje danas i trajaće do 17. novembra. U više od 400 apoteka širom Srbije zainteresovani građani će moći da provere da li imaju povišen rizik od oboljevanja od dijabetesa, a oni koji su već oboleli da dobiju korisne informacije u vezi s terapijom.